Usluga mentoringa je namenjena mikro, malim i srednjim privrednim društvima, preduzetnicima i zadrugama. Proces se odvija po metodologiji RAS razvijenoj u saradnji sa Japanskom agencijom za međunarodnu saradnju. Cilj jeste da se smanji broj neuspešnih privrednih subjekata kroz direktan rad sa mentorima, koji podrazumeva zajedničko proučavanje aktuelnog poslovanja razlozima trenutnih problema ili smetnjama za dalji razvoj. Uglavnom su to problemi iz oblasti upravljanja finansijama, znači kako doći do dodatnih finansijskih sredstava za nabavku opreme, opšte za poslovanje, problemi vezani za tržište, za ispitivanje tržišta. Vrlo često se susrećemo sa problemima vezani sa komunikacijom u preduzeću, možda u razvoju prodaje, pronalaženju novih kupaca, uspostavljanju kontakata sa kupcima iz inostranstva i sa uopštenim poslovnim partnerima iz inostranstva. Cilj je nakon tog rada da se poboljša i utvrdi neki održivi poslovni model. Program podrške će trajati od septembra do decembra, kaže sagovornica. Trenutno ima 6 prijava. Ova podrška se pruža u nekom periodu koje traje nekoliko meseci, uglavnom sada, budući da se je konkurs otvoren do 12. avgusta. Pretpostavljamo da će se ova podrška pružati u septembru, oktobru, novembru i decembru mesecu, u periodu kada odgovara i menadžmentu i samom mentoru. Znači, to je jedan kontinuirani rad. Vrlo često za početnike raspoređeno je oko 25 sati, a za firme koje su već zrelije i do 50 sati. Javni poziv je otvoren do 12. avgusta. Detaljnije informacije o prijavi dostupne su na zvaničnom sajtu Regionalne razvojne agencije Panonreg.